Sjedinjene američke države i njeni saveznici obučavaju ukrajinske mehanizovane pešadijske brigade, izjavio je američki sekretar za odbranu Lloyd Austin. Mislim da će stvari na kojima se radilo, sposobnosti koje su pružile opet sposobnosti, a ne samo platforme, omogućiti Ukrajincima da počnu da menjaju dinamiku na bojnom polju. Dakle, umjesto da dođe do ćorsokaka, ono što ćete verovatno vidjeti jeste da Ukrajinci oblikuju ovu borbu kako bi mogli da stvore prilike za sebe i da te prilike iskoriste u budućnosti, ocenio je Lloyd. Ruski zvaničnici su više puta isticali da zapadne isporuke oružja Kijevu neće promijeniti situaciju na bojnom polju, prenosi TASS.